Što su to razlomci? Razlomkom iskazujemo dio neke cjeline. U zapisu razlomka koristimo se razlomačkom crtom. Broj iznad razlomačke crte naziva se brojnik, a broj ispod crte naziva se nazivnik. A sada pogledajmo koji dio cjeline je obojen. Je li to 1/3, 1/4, 1/6 ili 1/8? Kako ćemo to doznati? Najprije izbrojimo koliko dijelova imamo ukupno. Znači ukupno imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jedan dio je obojen. Znači pišemo razlomačku crtu, u nazivnik pišemo broj koliko dijelova ima ukupno, a u brojnik onaj dio koji je obojen. Točno rješenje je 1/8. Na isti način doznajte koji dio kruga je obojen te ga izrazite razlomkom. Odgovore pišite u komentarima. Ako vam se video svidio, ne zaboravite stisnuti like i podijeliti sa svojim prijateljima.